Naše gore list, Kovaččanin koji živi u Rotterdamu, Matija Lukić, pozvan je na predselektivno trodnevno okupljanje košarkaške reprezentacije Srbije do 16 godina u Zavod za sport. Okupljanje reprezentativaca je 31. maja u hotelu Trim na Košutnjaku, kada je i početak priprema kod trenera Milenka Tepića. Matija Lukić je uz još jednog igrača, najmlađe godište 2009. Ostali košarkaši su 2008. Pozvano je ukupno 26 igrača. Evropsko prvenstvo za košarkaše do 16 godina je u Grčkoj u avgustu. Matija Lukić igra od prošle godine košarku za čuvenu Akademiju Pablo Laso u Španiji. Ono što je mega u Srbiji, to u Španiji prave u Akademiji Pablo Laso. Orijentišu se samo na mlade igrače i njihov razvoj. U akademiji legendarnog igrača Real Madrida Pablo Lasa, kojeg je trenirao i Željko Obradović, je nedavno Matija Lukić odigrao dve utakmice upravo protiv Belog Baleta, igrača do 16 i igrača do 18 godina, koji su novi šampioni Evrope. Matija je prethodna leta provodio u Srbiji na košarkaškim kampovima i evropskim fudbalskim utakmicama njegove voljene Crvene zvezde. Otac Matije, Aleksandar Lukić, je u Jugoslaviji igrao za nekoliko srpskih klubova i u drugom državnom rangu, da bi prešavši u Holandiju postao legenda košarkaškog kluba Rotterdam.